prava i dužnosti odbornika Skupštine grada Loznica, izvršavati u skladu sa Ustavom, zakonom i statutom grada Loznice, a u interesu građana grada Loznice. Na konstitutivnoj sednici Skupštine grada Loznice verifikovani su mandati odbornika na lokalnim izborima u decembru prošle godine. Odbornici novog saziva Skupštine grada Loznice izabrali su većinom glasova Milenu Manojlović-Knežević, diplomiranu ekonomistkinju za predsjednicu lokalnog parlamenta, koja je i do sada obavljala tu funkciju. Za sekretara Skupštine grada postavljen je diplomirani pravnik Dejan Marković, koji je također obavljao tu funkciju. Iako je bio najavljen i izbor zamenika predsjednika Skupštine grada, gradonačelnika, zamenika gradonačelnika, kao i članova gradskog veća, to se nije dogodilo. Iz skupštinske većine, koju predvodi koalicija okupljena oko SNS-a, saopšteno je da će izbor novih funkcionera biti održan naknadno po zakonom utvrđenoj proceduri. Hvala ime, ja čestitam Mileni.